Ove mašine više neće proizvoditi obroke za vojnike NATO-a, kao nekada, već će biti reciklirane. Agencija za privatizaciju ih je prodala po ceni od 48 miliona dinara preduzeću DT Handels sa sedištem u Klagenfurtu, Austrija, koje je registrovano za trgovinu sekundarnim sirovinama. Ova vest probudila interesovanje kod nekadašnjih radnika 29. novembra koji su ostali bez posla stečajem još iz 1998. godine, a potražuju razlike u zaradama. Ja sam došla sa nadom da već dobijamo one pare što smo onda već dobili na sudu. Nažalost, 2 godine smo dobili 200 dinara, to je skoro ništa platu. I mi smo uvijek imali nadu da ćemo dobiti nekakvo pravo za to, da ova država će gledati, naravno, onda nije bilo Srbija još, da ćemo dobiti i naši reč i dobijemo te pare unazad sa kamatom, iako ne najvećom kamatom, bar nešto da dobijemo što smo onda radili 2 godine bez para. Nadam se da će nam izići sad u susret da dobijemo nešto što smo zaslužili, jer smo ipak mi, recimo, ja ću sad i to navesti, ja i otac i brat, mi smo 90 godina dali ovoj našoj nekadašnjoj firmi, gigantu koji je nekad hranio Ameriku i pola Evrope. Teško nam je bilo, to smo preživeli, a onaj dug što oni nama duguju, nek budi, gospodine, budi fair prema nama, da nam otplaćuje barem to plata, ako ništa ne dobijemo razliku od minimalce plate. Konačnu odluku o prodaji po ceni koja je za oko 130 miliona dinara niža od procenjene doneo je odbor poverilaca koji čine DDOR Novi Sad, Elektrodistribucija, Subotica Gas, Banka Inteza i ProAS. U Agenciji za privatizaciju nam je rečeno da na delu pokretne imovine koja je prodata razlučno pravo ima filijala Poreske uprave u Subotici. Preostala sredstva ulaze u stečajnu masu i biće predmet raspodele u okviru deobe stečajne mase, gde se podmiruju troškovi stečajnog postupka i stečajni poverioci srazmerno prema isplatnim redovima. Većina ovog novca verovatno će ići obaveza kao poreza lokalnoj samoupravi, tako bi je iznio stečajni upravnik, i za troškove stečaja. Tako da tu neka velika sredstva nijesu u odnosu na one obaveze. Dalji koraci u toku vođenja stečajnog postupka, kako navode u agenciji, jesu prodaja preostale imovine, među kojima su fabrički krug u Tolminskoj ulici, za koji je ranije iskazao interes Alpak, kao i silos i zemljište. Praktično neće dobiti ništa, a ako bi to se prodalo što prije po nekim realnim cenama, onda ima šanse da i ti ljudi koji su 98. godine otišli na biro, kad je firma otišla u stečaj, da dobiju bar dio tih sredstava što je onda ostalo im sve dužno. Agencija za privatizaciju je do sada objavljivala 3 tendera za prodaju kapitala preduzeća, a u aprilu 2008. tender je proglašen uspešnim. Međutim, kupac tada nije obezbedio bankarsku garanciju, tako da je ugovor raskinut u junu iste godine. Nakon toga, u maju 2009. preduzeće je, zbog stanja u kojem se nalazi, po drugi put otišlo u stečaj.